Vijeće za nacionalnu bezbjednost, kojim je predsjedavao premijer Milo Đukanović, zaključilo je da je tokom tronedjeljnih protesta Demokratskog fronta, a posebno nakon njihove zabrane, u postupcima organizatora i učesnika bilo više aktivnosti koje su ugrožavale ustavni poredak, stabilnost države, bezbjednost građana i njihove imovine. Ocijenjeno je da su državni organi, Ministarstvo unutrašnjih poslova i Uprava policije, kao i nadležne službe glavnog grada, postupale u skladu sa zakonskim ovlašćenjima i da je primjena policijskih ovlašćenja bila uzrokovana nezakonitim ponašanjem i aktivnim otporom učesnika protesta. Vijeće daje punu podršku svim nadležnim državnim organima da odlučno, profesionalno i u skladu sa zakonom nastave da štite ustavom zagarantovane vrijednosti demokratskog društva Crne Gore, integritet i slobodu svakog njenog građanina. Večeras je istim povodom sazvana i sjednica Skupštinskog odbora za bezbjednost. To je prvi korak. Dobiti činjenice, na osnovu činjenica procijeniti zakonske i političke elemente događaja, a onda ako je potrebno i u širem sastavu plenuma se baviti tim problemima. Krivokapić očekuje da činjenice o svemu što se juče dešavalo u centru Podgorice osim nadležnih dobiju i od poslanika DF-a koji zajedno sa Demosom nije su prisustvovali današnjem kolegijumu. Zato ih je danas pozvao da se vrate u parlament. Da iznesu svoje dokaze koji tvrde da postoje i da time zajedno sprovedemo odgovornost ako je bilo prekoračenja i ako je bilo prekomjerne upotrebe sile prema poslanicima i novinarima. Da je policija prekomjerno upotrijebila silu, tvrde neki opozicioni poslanici koji imaju rezerve prema zaključcima kolegijuma. Smatram da u ovom momentu već treba zaključcima Skupštine locirati odgovornost na upravi policije i ministarstvu policije, jer po meni ja nemam dilemu da je više nego očigledno da je došlo do bespotrebne, besprizorne, kakve god hoćete, prekomjerne upotrebe sile. Da se već sada locira da postoji nesumnjiva odgovornost u lancu komandovanja. Jasan stav zauzeo je i lider SNP-a koji je napustio današnju sjednicu. Ovaj parlament mora da zauzme i predsjednik parlamenta jasan stav. Da li se mogu hapsiti poslanici i novinari, kao što se to desilo 17. oktobra u jutarnjim satima. Ponovio sam tamo da ono nisu bili policajci, nego organizovane kriminalne grupe obučene u policijske uniforme. Još jedna kontradiktornost isplivala je na površinu nakon današnjeg kolegijuma. Iako je uprava policije u sinoćnjem saopštenju naglasila da su demonstranti namjeravali da uđu u Skupštinu, Krivokapić ističe da ni on ni ministar unutrašnjih poslova nisu imali informacije o tome. Nisi imao takve informacije, ni takve najave. Komentarišem da je to nedostupno bilo predsjedniku parlamenta i poslanicima. Taj koji ih imao, taj nije dostavio ni poslanicima, ni predsjedniku parlamenta. Da li je ministar unutrašnjih poslova imao takva saznanja, da li ste vi to provjerili u razgovoru s njim? Juče smo veći dio dana bili zajedno, tako da te podatke nije imao ni on. U DPS-u to što se određeni broj pozvanih poslanika nije odazvao pozivu za sjednicu kolegijuma doživljavaju kao izostanak kondicije i nezainteresovanost za nastavak dijaloga u institucijama sistema. Kada se sa tih protesta čulo mnogo poruka koji su bili van duha koji krasi Crnu Goru, onda se tražila izlazna strategija. Tražilo se da se dođe do one situacije do koje se došlo u toku jučerašnjeg dana. Današnjoj sjednici kolegijuma nije prisustvovao ni lider Demosa Miodrag Lekić, jer se nisu pojavili njegovi nekadašnji politički saborci. Očigledno nema prostora za politički dijalog i u tom smislu ja ne vidim razloga da učestvujem, inače nisam član kolegijuma. Lekić je kazao da će Demos glasati za prelaznu vladu i da podržava ideje protesta, ali će se na njima pojaviti onda kada to bude šira organizacija opozicije. Svoj stav nakon kolegijuma novinarima nisu saopštili iz pozitivne Crne Gore.